45 pristiglih predloga od široke društveno-političke zajednice, privrednike, pojedinaca, institucija. Upravni odbor je sagledao sve ove predloge, sagledao i finansijske rezultate ovih koji su dobili ova priznanja i doneo je odluku, kao što ste i pročitali malo pre, da 5 privrednika i 5 preduzetnika dobiju to priznanje. Uz to je Dragan Ćirić Beli iz Babušnice, čovek koji je preselio svoju proizvodnju u slobodnu zonu u Pirot, dobio veliku zlatnu plaketu, baš iz tog razloga što je učinio to, da dođe u jednu veću sredinu, da može da razvije svoj posao. Preduzetnici su također učinili dosta napora, a i pojedinci su tu učinili zato što imaju poteze godina, kao što rekao ste, vaša koleginica Silvana Tošić, za modnu reviju po pirotskim motivima. Tu je mlekarska škola sa usvajanjem programa pirotskog kravlje kačkavalje sa zaštićenim sistemom. Tu je i gradska uprava za stambeno-komunalne poslove koja je veoma brzo uvela standard građevinske dozvole da za najkraće vreme mogu i građani, a i preduzetnici da grade, da stvaraju svoje objekte, da bi mogli da razvijaju svoj biznis. Tu je i vaš kolega Stojanović, koji je također dobio priznanje, ali priznanje za izuzetno praćenje preduzetništva i privrede u novinarstvu. Da ne nabrajam ove prethodne, kao što smo rekli, to su izuzetno zaslužni ljudi koji su uradili dosta toga i oni su primer ovom gradu, pre svega za rezultate u privredi i preduzetništvu.